Na prošlogodišnjoj konferenciji Korak u nauku u Petnici prezentovao je projekat iz primijenjene fizike i elektronike pod nazivom Izdvajanje vokala iz pesme. U Petnici je konstruisao i 3D skener. Aleksa je iskusni muzičar i učesnik kviza Slagalica. Marko Stojanović, učenik drugog razreda gimnazije, državni prvak iz matematike, drugi na Arhimedesovoj matematici u Olimpijadi i drugi na državnom takmičenju iz fizike. Stefanović, učenica četvrtog razreda gimnazije, osvajala je treće mjesto na državnom takmičenju iz istorije 3 puta. Dobitnica je stipendije za nadarene učenike. Lazar Golubović, učenik ekonomske škole, osvojio je 3. mjesto na republičkom takmičenju iz matematike. On je i od sportista, bio je 4. na balkanskom prvenstvu u karateu. Anđela Pavlović, učenica ekonomske škole, osvojila je 1. mjesto na međunarodnom takmičenju u preduzetništvu na engleskom jeziku u Plovdivu u Bugarskoj. Matija Stanković, učenik tehničke škole, državni prvak iz elektrotehnike, odličan i uspješan čak. I Matija je polaznik istraživačke stanice Petnica. U Petnici je detektovao EKG signal i smislio je strategiju za Jan. Jana Zević, učenica srednje stručne škole, uspješan čak i uspješan sportistkinja. Počela je kao balerina, a nedavno je osvojila Berklij na međunarodnom fudbalskom turniru u Plovdivu u Bugarskoj. Kristina Nikolić, maturantkinja gimnazije, učesnica državnih takmičenja iz matematike i fizike, uskoro uspješna na matematičkom fakultetu u Beogradu. Thank you.